Meštani Adaševaca ovih dana žive u duhu sporta, delom zbog olimpijade, a većim delom zbog fudbalskog turnira koji se održava u selu. Na turniru učestvuju ekipe 9 šorova koliko ih je u Adaševcima. Fudbaleri u timovima različitog su uzrasta, sa manje ili više iskustva, igraju sa istim žarom u želji da svom šoru osiguraju učešće u finalu. Glavni organizator ovog događaja je Stevan Grbatinić, inače fudbalski sudija koji kroz ovaj lep događaj okuplja meštane i neguje tradiciju šora. Turnir ide onako kako treba, bez obzira što je moj šor prvi, što ne mora da znači. Prve 4 ekipe imaju po 9 bodova, ukrečeni šećerac imaju, odnosno ukrečeni imaju 6, šećerac 3 i katančić 3. Što znači da će do 9. kola sigurno to biti iznenađenje i tabela sigurno neće izgledati ovako. Pa želim da pozovem gledalce i ljubitelje fudbala da dođu na ovo takmičenje, pošto se igra liga, posle liga se igra play-off, prve 4 ekipe idu dalje. Turnir u malom fudbalu u Adaševcima, poznatiji kao šor, događaj je uz koji veče protekne dovoljno zanimljivo i uzbudljivo. Sigurno da su svi uzbuđeni, jer svako ima za koga da navija, znate, ovo je šor, ovo je selo i mogu da vam kažem evo jednu zanimljivu informaciju, a to je da jedna devojčica koja je trebala da se vrati kući za Beograd je produžila boravak u Adaševcima, tako da sigurno je to interesovanje i ta želja da se bude ovde jedna velika i ono što deca i odrasli i svi koji volimo sport i fudbal želimo da budemo ovde, da prisustvujemo, da gledamo taj šor. Sinoć je odigrano 5. kolo u kojem je najviše uspeha imala ekipa Đepuš. Utakmice je sudio Aleksandar Vidić. Za finale, koje će se igrati 16. augusta, organizatori najavljuju spektakl, a najuspešniji tim osvojit će prelazni pehar.